Dobro veče. Naš gost večeras je novo imenovani predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija. Dobro veče i dobrodošli. Dobro veče. Trebalo ovaj intervju da radimo prije godinu dana. Da li ste očekivali da će se baš ovoliko sve odužiti? Pa, pokazalo se da u Bosni i Hercegovini otprilike proces formiranja vlasti ide mnogo teže i komplikovanije i da se pojavi uvijek neki razlog da se to odugovlači, a pogotovo je indikativno da to se dešava kad bi trebao neko da dođe iz Republike Srpske. Čini mi se da nije bilo objektivnih razloga zbog čega se ovako dugo čekalo na formiranje vlasti, ali mislim da je ipak najvažnije da se započeo proces formiranja vlasti i da se završi što je moguće prije. Sad kad je to već krenulo, ovih dana u toku su intenzivne konsultacije sa predstavnicima političkih partija koje će činiti savjet ministara. Tu već možemo da govorimo o nekim imenima, konkretno kad je reč o ministrima iz SNSD-a. Kad očekujete da će čitav sastav biti kompletiran? Pa, ja sam i u svom ekspozeu rekao, odnosno zahvalio se liderima političkih partija koje su definisali principe za rad zajedničkih institucija u budućem vremenskom periodu. U svom aneksu oni su definisali ministarstva koja pripadaju pojedinim političkim partijama i na taj način omogućili da ovaj proces formiranja vlasti bude ubrzan, odnosno da se proces konsultacije između političkih partija ubrza, da se ne gubi mnogo vremena dodatno oko usaglašavanja kojoj od političkih partija će da pripada taj resor. U tom smislu, moj posao oko konsultacija je značajno lakši nego što bi to bio da smo tek usaglašavali rasporede ministarstava. I već odmah dan nakon moje verifikacije u Savjetu ministara u Parlamentarnoj skupštini, ja sam započeo te procese konsultacija i kao što je normalno, kao što je očekivano, prvo sam počeo od najveće političke partije iz Republike Srpske, one političke partije koja je mene predložila i naša politička partija je bila spremna i održala je sjednicu izvršnog komiteta koja je utvrdila prijedloge kandidata iz reda Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Naravno, poslije toga su nastavljene konsultacije sa drugim političkim partijama. Razgovaralo se juče i sa HDZ-om. U toku vikenda ću razgovarati sa još određenim brojem političkih partija i to nastavljamo u ponedjeljak. Moje su očekivanja da bi do srijede trebali imati sva imena 9 ministara i 10 zamjenika kako bi se donijela odgovarajuća odluka o imenovanjima i uputila se u proceduru provjere, što bi, koliko to se desi do tog datuma, stvaralo okvir da se do kraja 2019. godine može formirati savjet ministara i da može da preuzme rukovođenje izvršnom vlašću u Bosni i Hercegovini. Staša Košarac i Vojin Mitrović, to su kandidati SNSD-a. Da li ste došli do nekog imena približnog iz reda koalicijonih partnera ko će da uđe u savjet ministara? Pa, izvršni komitet je saopštio svoje odluke. Druge političke partije trebaju da održe svoje, također, sastanke svojih organa o kojima će oni potvrditi. Naravno da se razgovaraju, postoji okvirna imena, ali naravno kao što je SNSD preko svojih nadležnih partijskih organa saopštio imena, tako će se to desiti kad su pitanju naši koalicijski partneri. Imena neka već duže vremena su u opticaju i najveći broj, ili kao i uvijek u principu, jedan broj imena će se potvrditi da su ta, neka neće biti kao što i svaki put dešava kad se kalkuliše, odnosno sa pojedinim imenima. 18. ili 23. decembar, to su ti datumi kad se očekuje da bi sve trebalo da bude završeno? Pa to su dva datuma koje je parlamentarna skupština, odnosno kolegi parlamentarne skupštine, utvrdio okvir za svoj rad sa procjenom da posle 23. ne postoji gotovo nikakva mogućnost dalje da se radi. I naravno svima onima koji su odgovorni za formiranje vlasti u BiH dao prostora da do tog datuma se završi kako bi se to našlo pred parlamentom. Ja vjerujem, ukoliko bude zaista saradnje, koliko je bilo do sada, da bi se to moglo završiti i 18. decembra. Više od godinu dana je zastoja kada je reč o formiranju savjeta ministara. Koliko će to da zakomplikuje vaš rad kad konačno počnete da radite? Pa to dugo formiranje je prije svega zakomplikalo život građana. Zakomplikovalo je i privredi, zakomplikovalo je i samim građanom kao pojedincima. Neke odluke su se ipak donosile, neke se nisu donijele, neke se donijele sa velikim zakašnjenjem. I to je taj proces koji se
neupitno odugovlačio i dovodio do komplikacije. Pred savjetom ministara će se brzo naći stvari koje moraju odmah da se urade. Od pojedinačnih imenovanja, koje ja ne mislim da su najvažnije pitanje, za mene je najvažnije pitanje u ovom trenutku da se odblokiraju svi oni procesi koji su stajali u savjetu ministara, da se mogu da donese odluke. Proces odlučivanja u parlamentarnoj skupštini je već odblokiran. Zatim očekujemo da bude odblokirani sva ona sredstva koje su stoje na raspolaganju entitetima po najviše, a onda je određen broj lokalnih zajednica za investicije, za projekte koji su neophodni Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. I naravno očekujem da usvojimo budžet za 2020. godinu, jer bi zaista bilo poražavajuće da Bosna i Hercegovina još jednu godinu bude na privremenom finansiranju. Možda sva javnost se čini da kako to sve funkcioniše, idu plate i naknade tih zaposlenih ljudi u zajedničkih institucija, ali veliki broj projekata u koje su i nadležnosti zajedničkih institucija su zablokiran upravo zbog toga što nije usvojen budžet za 2019. godinu. Pa kad je realno da se očekuje budžet za 2020. Pa mi ćemo, razgovarao sam naravno sa Ministarstvom financija i trezora, razgovarao sam i sa predstavništvom Bosne i Hercegovine. Mi ćemo biti spremni, ukoliko se to završi 18, da pokušamo da predložimo budžet i u 2019. godini, mada s obzirom na ove tijesne rokove, mislim da je ipak realnije da u prvom kvartalu 2020. godine bude usvojen budžet za 2020. Dobro, između ostalog, u svom ekspozeu najavili ste da će fokus biti na ekonomiji. Nećemo sad mnogo u detalje, ali koje su osnovne smjernice kojima planirate da se vodite? Pa ekonomija mora biti u fokusu svakog društva, svake izvršne vlasti. Tako moje opredeljenje da Savjet ministara bude mjesto okupljanja, mjesto koje će se baviti pozitivnim afirmisanjem dobrih rezultata u samoj Bosni i Hercegovini. Ja sam jako svjestan uloge koje ima Savjet ministara kada je u pitanju ekonomija. Ali mi smo i priznajemo i svi to jako dobro znaju da odgovornost entiteta i njihovi prava i obaveza je mnogo veći kada je u pitanju ekonomija. Ali se pokazalo nama u prethodnom vremenskom periodu kada smo zbog nekih nesporazuma sa Savjetom ministara mnogi od projekata u entitetima koji su bili usaglašeni, bili usporeni, kasnili su, neki nisu do krajnje završeni. Aranžman sa međunarodnim monetarnim fondom je zablokiran zato što nisu donesene odgovarajuće odluke. Vi to nazivate nesporazumima, mnogi to nazivaju opstrukcijama. Pa riječ možete upotrebiti koju želite, opstrukcijama ili nesporazume. Ja se nadam da i ja ću sve uraditi što je potrebno da ne bude ni nesporazuma, a pogotovo ne opstrukcija između Savjeta ministara i vlada entiteta. Najavili ste i zajedničke sjednice Savjeta ministara sa vladama Republike Srpske i Federacije BiH. To je nešto što nismo baš često vidjeli u proteklom periodu. Pa, nažalost, nismo nikada vidjeli. Mi smo svjedoci tih praksa saradnje između vlada i drugih država i pojedinih vlada unutar Bosne i Hercegovine, ali nismo to vidjeli kada je u pitanju Savjet ministara i vlada entiteta. Podsjetit ću javnost da je Savjet ministara u prethodnom sazivu imao sjednicu sa vladom Srbije, da je vlada Republike Srpske u dugom nizu kontinuitetu ima zajedničke sjednice sa vladom Srbije. Činjenica je da smo održali i zajedničke sjednice između vlada Federacije i vlade Republike Srpske, ali nikada nismo mogli da dogovorimo da to zajednički budu tri sjednice Savjeta ministara i dvije vlade entiteta. A ovako zvuči logično. Kako moguće da nije to do sada? Pa to je naravno pitanje za one vjerovatno koji su vodili Savjet ministara. I mislim da su entitetski premijeri, pogotovo odnosi između gospođe Cvijanović i gospodina Novalića, su pokazali da njihovi lični odnosi i lična njihova saradnja je odblokirala mnoge procese u Bosni i Hercegovini. Već je i za nas zaboravljena priča o deblokadi sredstava u elektroprenosu Bosni i Hercegovini, gdje je 200 miliona bilo sredstava koji su bili blokirani za investicije, stajali su na računima banaka, a mi smo trebali da gledamo kada će nam pasti pojedino energetsko postrojenje i da nećemo moći da prenesemo električnu energiju sa jedne mjesta na drugu, iako imamo dovoljno unutar Bosne i Hercegovine.
i mnoge druge stvari, terete koje su zajednički dva entiteta, odnosno kada je pitanju, recimo, zakon o radu, kada smo morali napraviti takozvanu liberalizaciju tržišta rada, koliki ti je bio otpor i sa jedne i sa druge strane, ali se pokazalo, recimo, da taj zajednički rad je dao rezultate, da danas radnici imaju veće plate nego što su imali ono trenutku kada su osvajali zakon. Prema tome, lična saradnja je dobra stvar između pojedinih članova premijera i tome slično, ali ja ću pokušati da to napravimo institucionalno, da to definišemo kroz odgovarajuće rokove i da kažemo da ovo smo mi dogovorili, ovo su obaveze da svi to zajednički realizujemo, a ne da vlada entiteta međusobno dogovore neku mjeru, a onda dođete pa neko od ministarstava u savjetu ministara traži milion razloga izgovora da tu mjeru ne bi realizovalo, jer zašto to niste pitali nas, tome slično, iako najveću štetu toga imaju entitete, a kada imaju štetu entitete, onda ima cijela Bosna i Hercegovina. Mnogo puta ste do sad rekli da je najveća odgovornost zapravo na entitetima. To je isto nešto što nismo često mogli da čujemo sa nivoa BiH u kontekstu pokušaja centralizacije. Uvijek je dolazilo do suprotnog, do pokušaja preuzimanja dijela nadležnosti entiteta. Pa možda smo ponekad imali situaciju pokušaja i često pokušaja dokazivanja ko je važniji u tom nekom procesu. Da li je važnije ministarstvo spoljne trgovine ili je važnije ministarstvo poljoprivrede u toj oblasti? Da li je važnije ministarstvo civilnih poslova ili važnije ministarstvo obrazovanja? Građani će presuditi ko je važniji. Pa da ne kažem do međusobnih odnosa između predsjedavajućeg savjeta ministara i premijera. Čini mi se da iz Sarajeva najčešće dolazilo potreba da dokazuju da su oni važniji, da su bitni i tome slično prema entitetima. Ja mislim da uspjeh u Bosni i Hercegovini su važni svi, od lokalnih zajednica do savjeta ministara i vrlo jasno definisana nadležnost od lokalne zajednice do savjeta ministara, ko što treba da radi, ne samo u takozvanom evropskom putu, nego inače ustavnim nadležnostima i Ustavom Bosne i Hercegovine definisana nadležnost. Ja nema potrebu kao pojedinac da se dokazujem da sam ja iznad bilo koga u ovoj zemlji, iznad bilo koga premijera, pa ne iznad premijera kantona. Ja mislim da i sve ću raditi da postignem sinergiju zajedničkog djelovanja svih onih organa u Bosni i Hercegovini da bi mi živjeli u boljem društvu nakon isteka ovog mandata Savjeta ministara. Činjenica je da dolazite u veoma komplikovan sistem, u Savjet ministara, u jednu glomaznu administraciju na nivou BiH. Kako od te glomazne administracije napraviti efikasnu administraciju? Pa, nažalost, mnogi me upozoravaju u privatu nekim razgovorima kako je to sad u Bosni i Hercegovini. Je sve komplikovano, kako sve se pokušava opstruirati i tako dalje. Ja to neće pokolebati moju odlučnost da pokušam da radim u interesu građana i da zajedno sa entitetima unapredim ono što smo radili u ovom prethodnom periodu. Administracija je svugdje komplikovana, u svakom društvu, u najrazvijenijih zemljama svijeta do naših zemalja. Ali ja i dalje stojim na stanovištu da oni ključni ljudi koji vode svoje ministarstva, koji vode svoje agencije, koji vode svoje upravne organizacije, premijeri, predsjedavajući savjeta ministara, od njih zavisi kako i sa kakvim kvalitetom će raditi pojedine administrativne službe. Naravno, nama slijedi, ja sam to govorio u ekspozeu, reforma javne uprave kako bi napravili prije svega efikasnu javnu upravu koja će biti u funkciji privrede i građana, a koja ima svoje mjesto i ulogu. Ja ne spadam u ljude koje podcjenjuje ljude koje rade u javnoj upravi. U javnoj upravi imate sjajnih stručnjaka, ljudi koji rade svoj posao, ali je potrebno reformisati neke stvari, prerasporediti poslove između pojedinih agencija i čini se da se u nekim stvarima zaista duplamo, da imamo previše, a do pojedinim situacijama, pojedinim agencijama imamo nedovoljno broj zaposlenih radnika. O tome kad govorim, to je jednako i na entitete, ali i na savjet ministara. Kad govorite o agencijama, također je bilo primjedbi da je veliki broj agencija koje u velikom dijelu slučajeva ne služe mnogo čemu u BiH, samo troše novac. Da li moguće napraviti tu reformu i jednostavno je napraviti? Pa za sve u BiH je potreban dogovor. Ja sam, gledajući strukturu tu i upravnu organizacija, dugo, 8 godina sam u vladi Republike Srpske, bio je, kada sam pogledao spisak svih tih upravnih organizacija, svem što sam naslučivao po njenom nazivu šta bi oni trebali da radi, ja ih nisam susreo u prethodnih 9 godina
koliko se u ministarstvu financija, sada u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Ja ih nikada nisam vidio te upravne organizacije da smo nam bile gdje radili, nismo znali šta da rade. To ne znači da trebamo da ugasimo te ili ne znači da i treba, možda i treba neke od njih, ali zaista treba preispitati zaista šta one rade, u kom obimu. I ne treba to niko da shvati kao pritisak da trebamo da otpustimo, da ljudi ostanu na poslu. Uvijek se to postoji kao pitanje. Postoji mnogi institucije gdje je potreban dodatni broj ljudi da neke od tih organizacija bolje radile, a sa druge strane nepotrebno trošite i resurse i ljude u onim institucijama koje ništa ne rade. Vi znate one priče oko komisije za koncesije u Bosni i Hercegovini. Bilo je i u mediju nekoliko puta. Zaista je vrlo interesantno kako neko može da radi 10 ili 15 godina, a nema ni jedan akt, odnosno nije dokument, nijednu koncesiju nisu izdali za to vrijeme. Bilo je dosta i primjedbi oko zapošljavanja, pogotovo sad u posljednjoj godini tehničkog mandata Savjeta ministara. Mnogi su govorili i o stranačkim zapošljavanjima. Znate, kad uđete u tehnički mandat i to vam traje 13 mjeseci, onda je to vrlo loše za sve, pa i za taj dio posla. U tom trenutku je, vjerovatno, kada ministri uđu u svoje kabinete i kad pogledaju, onda će vjerovatno vidjeti šta se zaista tu desilo, koliko je to ljudi novih, da li je to primetilo i nacionalnu neku strukturu u toj instituciji, da li je to povećan broj ljudi iznad budžetom odobrenih sredstava ili tome slično. Iz pozicije predsjedavajućeg savjeta ministara koji ima svoj kabinet i ti ljudi koji dođu sa predsjedavajućim savjetom ministara, oni sa njim odlaze. Ja kao predsjedavajući neću se susretiti sa tim problemom, ali ja mislim da okvir za plate i u zajedničkoj instituciji i na okviru entiteta mora biti u okviru onoga normalnog procenta bruto domaćeg proizvoda, a nikako zapošljavati ljude pa onda tražiti dodatna finansijska sredstva. Siguran sam da je u ovom procesu ovih 13 mjeseca bilo i određenih zloupotreba na način da se mijenjale i nacionalne strukture, da se zapošljava veći broj ljudi, da ste savjetnika koji objektivno dolaze sa ministrima i trebaju da ovdje pretvaraju državne službenike. Nažalost, to je naša stvarnost, ali moramo na neki način to zakonski definisati. Ako dođete kao savjetnik ministra ili predsjedavajućeg savjeta ministra, da ne možete baš zadnji mjesec dana mandata postanete najbolje rangirani državni službenik, a mnogo toga se govorilo i pisalo u prethodnom periodu. A generalno kako ocjenjujete rad vaših prethodnika? Pa, mislim da su neke stvari u savjetu ministara dosta dobro urađene, da je između predsjedavajućeg savjeta ministara i premijera entiteta posljednje dvije godine uspostavio se veći stepen povjerenja, da smo na tom principu bolje funkcionisali i neke stvari su zaista bolje urađene. Prethodne dvije godine smo međusobno potrošili u dokazivanju ko je čija nadležnost, ko kome nešto hoće formirati institucije koje nisu definisane ustavom i tome slično. Potrošili smo na toga da usvojimo mehanizam koordinacije kako je definisan ustavom, a ne onako kako su njegove očekivanja. Ali Savjet ministara je susreo se po meni sa tamo gdje je najlošije ipak na kraju bilo, jeste pitanje ove migrantske krize koja se pojavila, koja je isključivo u nadležnosti Savjeta ministara i mislim da je Savjet ministara izgubio kontrolu nad tim cijelim procesom. Naravno, hoću da kažem da Bosna i Hercegovina nije ta koja može sama da riješi taj problem migrantske krize. Najveće moje zamjerke prema Savjetu ministara jeste što su oni taj problem podcjenjivali. I podcjenjujući taj problem u samom početku njegovog nastajanja, naš odnos i prema međunarodnim institucijama, prema našim susjedima je pokazalo toga da Bosna i Hercegovina postala sad jedno mjesto zatvoreno za kaj pitanje migrantska kriza. Imate nekontrolisan ulazak, ko želi, imate nekome pade na pamet, on može da uđe u Bosnu i Hercegovinu, naravno mimo zvaničnih graničnih prelaza, a onda sve su radili da ti ljudi nikuda dalje ne mogu da izađu iz Bosne i Hercegovine. Podaci o kojima govore zvanične naše institucije o potrebi da se ljudi zbrinu u ovom trenutku,
pred samu zimu koja je dolazi i podaci koji dolaze iz međunarodnih institucija su 50% različni. Zaista je nevjerovatno da se u toj mjeri toliko razlika. Ja hoću da kažem da je u ovom trenutku ogroman humanitarni problem. Svi se ljudi zaista susreću sa nehumanim uslovima, ali tu odgovornost ne nosi samo Bosna i Hercegovina, ne nosi samo savjet ministara, već i oni koji mnogo veću ulogu imaju kada je pitanje migrantska kriza, ali mislim da je savjet ministara ili nadležne institucije koje su bile za to zadužene, tu cijelu migrantsku krizu podcijenile i da je se sa više opreza radilo od samog početka, mislim da bi neka rešenja mogla biti i bolja. Kad kažete podcijenili, kad kažete izmaklo je kontroli, da li je to došlo do toga zato što je to ova posljednja godina bila u tehničkom mandatu čekajući da sljedeća vlast preuzme taj problem ili je to jednostavno se tako desilo? Pa mislim kako je moguće da jedan takav organ jednu ovakvu situaciju podcijeni? Pa dvije stvari. Migrantska kriza nije eskalirala 19. Ona je samo se ozbiljni problem je već nastao u 2018. Zašto ja mislim da su oni podcijenili? Kada je MUP Republike Srpske upozoravao i govorio o 3000 migranata u Bosni i Hercegovini, s raznih nivoa zajedničkih institucija dolazila priča o 500 migranata. Govorilo se o tome kao da migranti dolaze kao turisti, pa eto putuju, trebalo je nekoliko dana da proputuju kroz Bosnu i Hercegovini, pa oni samo eto gdje će se odmoriti da bi nastavili, da, kao da njime neko čeka tamo, kao da ima otvoren put. Kada je Republika Srpska govorila o 500, sa druge strane govorilo se o 1000 migranata. Izostala je koordinacija svih onih koji su trebali na početku. Svaki je, kako bih rekao, pogotovo sa njima zajednička institucija, htjeli su kao da prigrabe. To je naša nadležnost. Da, jest vaša nadležnost, ali vaša i odgovornost. Sad kad se to izgubilo, kontrola, on vrlo bi lako tu svoje pravo zadržali, ali odgovornost predjela na neku drugi. Pa ne može valjda grad Unsko-Sanski kanton da podnese sam taj toliki teret. I naravno, ja sam rekao da i to jeste bezbjedonosno pitanje. Neki od poslanika su me vrlo ružno o tome govorili kao eto, kako je to samo, ja govorim da je bezbjedonosno. Pa ako misle da nije, neka pitaju ljude iz Unsko-Sanskog kantona imaju, je li to njima bezbjedonosno pitanje. Ja sam sa njima razgovarao. Oni su meni rekli da je to ozbiljno bezbjedonosno pitanje. Bez pune saradnje svih institucija, bezbjedonosnih agencija koji ima svak svoju nadležnost, ali saradnje sa međunarodnom zajednicom, problem migranata u Bosni i Hercegovini neće biti riješen i on samo prijeti da eskalira. Pa države Evropskoj uniji koji imaju 10 miliona stanovnika ne žele da primi 500 migranata u svoju teritoriju. Nama, ako se ovakvom tempom nastavi, broj migranata u Bosni i Hercegovini iduće godine će biti veći od broja stanovnika u mnogim lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini. A pritom ti migranti ne žele da ostanu ovdje? Pa naravno, oni ne žele da ostanu, ali upravo u tome govorimo. Neki ih je pusti da dođu nesmetno kod nas, a onda im zabrani da idu dalje. I sam srpski član predsjedništva BiH neki dan je u Sloveniji rekao mi ne želimo novac za migrante, mi ne želimo migrante. Naravno, niti mi želimo, mislim u principu, migranti imaju svoj put kuda su krenuli. Sad pokušaj da migrantima obezbedite novac da bi ovdje zadržali, nećete ih zadržati. Naravno, koliko god predstavnici Evropske unije to pokušavaju na taj način riješiti. Mi želimo prije svega da Bosna i Hercegovina bude otvorena zemlja i ulazku i izlazku iz svoje zemlje, ali želimo da se u Bosnu i Hercegovinu ulazi preko zvaničnih graničnih prelaza i na osnovu valjanih dokumenata koje su pojedine države između sebe priznali. Pa zamislite da li neko od nas ovdje može sad danas da krene bilo koju drugu zemlju bez valjanih dokumenata, da krenete evo do Gradiške 40 km. Ne možete nikuda. I bilo gdje drugo da pokušate krenuti. I mi želimo da se ne zadržava niko na našoj granici, da brzo ulazi ljudi, robe, kapital, ali da ulazi onako kako je to definisano sa zakonom i sa stanovišta i kvaliteta roba i dokumenta o porijeklu i svem drugom. Mi ne možemo dozvoliti da u Bosni i Hercegovini ulazi kako kome padne na pamet, a sa druge strane se želi zatvoriti hermetička granica za izlazak iz Bosne i Hercegovine. Da li onda imate konkretan plan kad je riječ o ovom problemu? Pa naravno, taj plan će biti napravljen zajedno sa novim ministrom bezbjednosti i sa međunarodnim institucijama i mislim, ja očekujem mnogo bolju saradnju između policijskih agencija u Bosni i Hercegovini po ovom pitanju. Dobro, napravit ćemo sad kratku pauzu pa se brzo vraćamo u studiju.
Dobrodošli nazad. Gospodine Tegeltija, evropske integracije su trenutno u zastoju i izgubljeno je mnogo vremena. Da li očekujete deblokadu tog procesa? Pa to je jedno od najvažnijih naših pitanja. Po meni, proces pristupanja Evropskoj uniji nije cilj sam po sebi. Po meni, proces evropskih integracija i pristupanja Evropskoj uniji je najbolji okvir za reformu i na bolje stanje u našem društvu. Svi oni koji misle da jednostavno kažete mi hoćemo Evropsku uniju, pa eto tamo smo došli, nam se rekli da se Evropske unije i nešto će se apsolutno promijeniti u Bosni i Hercegovini. Ne, ne može se na taj način, ne može se na taj način promijeniti. Mislim da u našem društvu postoji veliki stepen saglasnosti, možda i najveći stepen saglasnosti kod nekog pitanja, a to je pitanje pristupanja Evropskoj uniji. I taj stepen podrške proces pristupanja Evropskoj uniji nešto niže nego što je bio prije 10 godina. Ali i sada je jako, jako visok i oko toga postoji puna saglasnost i u oba entiteta. Ono što najvažnije je da usvojili smo mehanizam koordinacije, počeli smo da po njemu radimo, ali tamo gdje se pojavila blokada nismo iskoristili sve mehanizme za koordinaciju da odblokiramo, da odblokiramo te procese. Ja moram da kažem da očekujem da taj proces ubrzamo, da provodimo reforme, sve ono što je potrebno, da mijenjamo mnoge stvari koje se našle izveštaj Evropske komisije i naš cilj je zaista da Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status. Međutim, i signali iz Evropske unije su u posljednje vrijeme različiti, da ne kažem, i negativni prema integracijama zemalja Balkana. Gdje je BiH u tome? Prvo da kažem da meni se čini da mi u našem društvu uglavnom se pokušavamo baviti više tuđim problema nego svojima. Pa tako te često čuti naše društvo da se bavi analizom šta će biti sa Evropskom unijom, ovako će, onako će i tako dalje. Ja mislim da mi trebamo da se bavimo našim stanjem u Bosni i Hercegovini. Evropska unija prolazi također kroz neku transformaciju, mijenjaju se odnose unutar Bosne i Hercegovine, unutar Evropske unije, ali ja sam siguran, bez obzira na različite poruke pojedinih lidera, onih koji su apsolutno za zatvaranje procesa proširenja, do onih koji govore o tome da taj proces nastavlja se, ja mislim da će i dalje u Evropskoj uniji prevladati stav da je neophodno da i Zapadni Balkan bude dio Evropske unije i mi moramo biti spremni za taj trenutak kako bi mogli postati punopravni član Evropske unije. A do tog vremena dok postane punopravni član Evropske unije moramo napraviti mnogo reformi koji će građani osjetiti realno u svom životu, da ćemo imati i od pravosuđa, do svih drugih, do boljeg standarda koji očekujemo da sami ovdje kreiramo. Naravno, uz pomoć Evropske unije, njihovi fondovi nisu tako, kako bih rekao, obilati i obimni kao što su bile za pojedine zemlje, ali još uvijek značajan dio sredstava može da se obezbijedi kroz te strukture. S tim se u vezi često pominju i NATO integracije, iako to nije u direktnoj vezi i nikad nije rečeno da su integracije Evropske unije direktno vezane za NATO integracije. Međutim, imamo i dan danas često različita tumačenja, pa evo i ovoliku blokadu formiranja vlasti baš zbog tog NATO pitanja. U Bosni i Hercegovini se često samo insistira na razliku. A jedno od tih pitanja jeste insistiranje na tom pitanju oko koje postoje različite viđenje Republike Srpske i Federacije. I to je nepotrebno bilo uslovljavanje za formiranje vlasti. NATO je prisutno u Bosni i Hercegovini. Saradnja sa NATO je apsolutno prisutno u Bosni i Hercegovini i sa tim se mora nastaviti. Jako je dobro što je predsjedništvo uspjelo da usaglasi dokument koji se zove Program reformi Bosne i Hercegovine koji će biti upućen u Brisel nakon što bude završen proces formiranja savjeta ministara. Bez NATO-a mnoga bezbjednosna pitanja ne mogu biti riješena na ovom prostoru i mi ćemo sve uraditi što bude do Bosne i Hercegovine kako bi napredili saradnju i policijski i obavještajnih, ali i ono kada je pitanje odbrana. Ali ako su i ruski ambasador i gospodin Palmer rekli da to nije AMP i da se nigdje ne spominje MAP, zašto onda i danas imamo tumačenja prvenstveno od opozicije u Republici Srpskoj potpuno suprotna? To su politička pitanja. Znate, to je jedan trenutak kada gubite
ono što ste grčevito branili, ono što ste nezasluženo dobili 2015. godine. Uradili ste sve prema svojim koalicijnim partnerima, da ne kažem, na štetu Republike Srpske, ali mimo volje ljudi, mnogih ljudi u Republike Srpske uradili ste i onda vam jednom trenutku to izmiče iz ruku i onda tražite bilo kakav način da optužite te druge kojim su građani dali pravo da formiraju vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Ta grčevita borba da se zadržite gore, iako nemate nikakvog osnova da tamo ostane, niste imali ni 2014. da tamo odete, izaziva njihove reakcije na način da optužuju, svjesni da to što oni govore nije tačno, svjesni da oni imaju taj dokument, da znaju tačno šta piše u njemu, ali važno je pokušati stvoriti sliku javnosti i pokušati na neki način isprovocirati partnere, prije svega iz federacije, da odustane od ovoga programa. I vi ste sad na meti opozicije. Kritikuju vas poprilično od vašeg rada kao ministra u Vladi Republike Srpske, optužuju vas za propast bankarskog sektora. Sad vam čak spočitavaju da ste rekli da nećete poštovati odluke Narodne skupštine Republike Srpske. Pa spočitavate meni da sam ja rekao da neću poštovati odluke Narodne skupštine. Oni koji su pobjegli da ne glasaju za odluke Narodne skupštine je vrlo cinično. Znate, ja sigurno ne bih glasao da sam poslanik parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine za Mirka Šarovića, Borenovića ili Mektića. Mi smo različite političke opcije i mi smatramo da građani Republike Srpske moraju da imaju alternativu da glasaju za neke druge političke partije. Ali da sam poslanik u parlamentarnoj skupštini BiH, a da dolazi posle 8 godina neko iz Republike Srpske, bilo ko od ovih ljudi koji smo ili neko drugi, nije bitno, da dolazi iz Republike Srpske, ja ne bih pokušao ni na koji način da ih omalovažim, da ga podcjenjujem sa ciljem da zaštitim svoju poziciju. A to je, nažalost, ono što se meni tamo desilo. Način na koji, taj nivo neprijateljstva koji su pojedini predstavnici iz Republike Srpske na koji su način mene dočekali, je zaista za mene bio iznenađujući. Ja sam poznat po tome da sam vodio vrlo žestoke rasprave sa pojedincima u Narodnoj skupštini Republike Srpske po mnogim pitanjima. Ja sam svaki put poslije tih rasprava iz svog rada izlazio na izbore i svaki put pobjeđivao na izbore. Oni koji su mene kritikovali više nisu u političkom životu, nisu građani kaznili. Ljudi su izgubili političke partije. Bili su lideri političke partije, više nisu. Neki lideri političke partije nemaju svoje političke partije. Ja sam to smatrao kao dio političke borbe i svakog od nas nakon isteka svog mandata građani sude o tome šta smo radili i kako smo radili. Ali da sa neprijateljstvom i tolikim podcjenjivanjem dočekate nekog iz Republike Srpske, da se toliko borite da ostane na poziciji neko iz federacije, to je zaista ispod svakog očekivanja ono što se ja mogao da razumijem i da prihvatim. Naravno, ne može ih to opravdati, taj njihov podcjenjivački odnos ni taj pokušaj da ostane na vlasti. Ja sam i rekao svjesno u završnoj riječi u parlamentu da će građani 2022. godine suditi o nama. I o meni kao predsjedavajući ministru i njima kao poslanica u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine suditi o tome šta je ostalo iza nas. Poslije svakih izbora ja sam bio na pobjedničkoj strani. Bio sam dio toga i nikad nisam se krio iza bilo kakvih lista, već sam išao pred građane na izbore i oni su tu, ti koji sude, i oni su jedini koji imaju pravo da sude ko je kako radio u tom svom mandatnom periodu. Oni koji su od svojih 5 poslanika došli do 2, oni bi trebali da malo razmisle kako su oni to radili, kako su oni zastupali interese i Republike Srpske tamo, ali i svoje političke opcije. Dobro, sad kad uđete u savjet ministara, dočekat će vas još jedna realnost, a to je, sad ne znamo kako će biti, ali šta ako se nastavi dijelom opstrukcija između hrvatskih, bošnjačkih, srpskih ministara? Znamo da to zna biti jako komplikovano. Ja ću kao predsjedavajući jako truditi da savjet ministara ne bude to mjesto. Postoji mnogo političkih tema koje opterećuju Bosnu i Hercegovinu, ali svaki put se pokazalo da savjet ministara nije mjesto gdje se o tome odlučilo. Ili je to predsjedništvo, ili su to lideri političkih partija. Ali koristiti savjet ministara
za političke, ne moraju biti ni politički obračuni, već za političke razlike. I insistirati na političkim razlikama, a blokirati reforme u savjetu ministara, i to one reforme koje su funkcije života građana, rešava njihovi problema, to nije dobro. Ja ću sve uraditi da se to ne desi. Pa, znate, savjet ministara treba da predloži izborni zakon. I to će uraditi. Ali vidite, kada je poslednja sjednica PIK-a je bila specijalni savjetnik Sjedinjenih Američkih Država, odnosno State Departmenta, Palmer, je razgovarao sa liderima političkih partija kad pitanje izbori zakon federacije. Tu je tačka gdje se rješavaju ta teška pitanja. Naravno, uvijek će biti nekih manjih oslovljavanja, vjerojatno i pojedinih kadrovskih pitanja i nekih zakonskih rješenja unutar savjeta ministara. Moramo biti spremni da to rješavamo. Ali ukoliko političke pitanje prenesemo u savjet ministara ispred Bosne i Hercegovine, biti neuspješan period. Ja sam to rekao i liderima političkih partija, ja sam to rekao i zadnjim predstavnicima međunarodne zajednice sa kojim sam razgovarao. Savjet ministara ne smije da bude to mjesto. Savjet ministara mora da bude i mjesto koje afirmiše rad, mjesto koje pomaže i zajedno sa entitetima provodi reforme, a ti rezultati moraju da se vide kroz život i standard građana. S tim u vezi, kako vidite ulogu međunarodne zajednice i samog visokog predstavnika u BiH? Pa visoki predstavnik ima svoju ulogu i mjesto u civilnim poslovima. Ja se, kako bih rekao, često nisam složio sa nekim političkim izjavama visokog predstavnika. Ja se nadam da odnosi sa OHR-om, da ih neće biti mnogo, jer OHR se kaže ponovo bavi manje više političkim pitanjima, mi ćemo se pokušati baviti ekonomijom i običnim pitanjima građana. Naravno, Bosna i Hercegovina ima mnogo prijatelja u mnogim zemljama koji su ovdje prisutni na razne načine. Pokušat ćemo da unaprijedimo te odnose, da sarađujemo sa njima, ali veliki fokus mora biti na saradnju sa međunarodnim finansijskim institucijama, uz osjećaj da bez dodatnih finansijskih sredstava koji dolaze od međunarodnih finansijskih institucija nije moguće provesti velike investicione projekte, nije moguće ni u oblasti saobraćaja, ni u oblasti energetike. Uz njihovu podršku mislim da možemo da idemo dalje. Naravno, tu je mjesto uloga Međunarodnog monetarnog fonda, koji njegovo prisustvo je garancija stabilnosti, prije svega financijske, u toj zemlji. Mislim da možemo sa njima da napravimo dobar aranžman, da pokažemo da su ovdje stabilni odnosi, jer tu stabilnost koju oni pošalju da je dobro ocjeni makroekonomskih politika u Bosni i Hercegovini jeste garancija za one private investitore. Neće biti dovoljno da samo država investira ukoliko ne bude i privatnih investicija. Evo, za sami kraj, rekli ste da ne smatrate da su kadrovska pitanja najbitnija u ovom trenutku, međutim dolaze izbor nekoliko direktora na nivou BiH kada je riječ o ovim bezbjednostnim agencijama. Kako vidite da će se stvari odvijati u tom pravcu? Pa, kažu da ima nekih 20-ak već imenovanja koje bi se trebalo završiti u nekom budućem vremenskom periodu, da su negdje provedene neke konkursne procedure, neke su u toku i tome slično. Pitanje kadrova je također uvijek pitanje koalicijnih dogovora. Sve ono što je provedeno u skladu sa zakonom i ono što je ispoštovano sa stanovišta i nacionalne strukture i entitetske, neće biti problema da se provede kroz savjet ministara. Sve ono što eventualno bude urađeno mimo dogovora političkih partnera, a pokušalo se uhvatiti to neko međuvrijeme, naravno da ćemo te cijele procedure vratiti na početak. Mislite na ovih par dana u tehničkom mandatu, ove ustale telefonske sjednice? Par mjeseci. Par mjeseci traje neki konkursi koji kaže, prema informacijama koje ja, su meni dostupne, neke su ne odgovaraju dogovorima, ne odgovaraju mnogo čemu, te će procedure biti naravno vraćene na početak. Ono što ćemo se truditi jeste da sve institucije u Bosni i Hercegovini imaju što je moguće prije svoje ljude, prve ljude institucijama, jer od prvih ljudi uvijek je najviše zavisno kako radi te institucije. Dobro, hvala vam. Hvala vam što ste vaš prvi veliki intervju u novoj funkciji dali upravo RTRS. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledalci, i doviđenja.